Fudbaleri Vojvodine u polufinalu Kupa Srbije dočekaće ekipu Čukaričkog na Karađorđu, odlučeno je žrebom u Fudbalskom savezu Srbije. Drugi polufinalni par su fudbaleri Crvene zvezde i TSC-a, koji će se za prolaz u finale boriti u Bačkoj Topoli. Polufinalni mečevi zakazani su za 17. maj, dok je finale na programu u četvrtak 25. maja. Osvajač Kupa plasiraće se u play-off za Ligu Evrope, što znači i zagarantovano najmanje igranje grupne faze Lige konferencije.